3 Grahić Amar, 4 Keso Mirza, 6 Hadić Džanan, 7 Muflizović Aldin, 9 Nejestić Alen, 10 Delibašić Sead, 12 Čehajić Rijad, 13 Barukčija Amar, 14 Vidović Valentin i broj 15 Pirić Džan. Trener ekipe Ganić Mirnes, pomoćni trener Hadić Džanan. Košarkaški klub Radnički sa brojem 8 Dučić Adnan, kapiten ekipe. Broj 2 Fields Donovan, 5 Maslan Aydin, 6 Bošnjak Darko, 7 Tyler Markus, 9 Herenda Nino, 10 Šuša Ramiz, 13 Kajević Bojan, 15 Mandžić Amer, 23 Imamović Adnan, 32 Tadić Željko i broj 54 Gutalj Jovan. Trener ekipe Rikalo Hasan, službeni predstavnik Plačare Ledin, fizioterapeut Odaković Sena. Sudija broj 1 Bjedić Haris, broj 2 Kadri Samir, broj 3 Fočo Namik. Komesar na susretu Korjević Abnin, svi iz Sarajeva. Fields, 2 poena. Thank you.
Spirits, 3 poena. Sure. Поена Филдс. Thank you.
Vapena Gutay. Thank you.
Dučić. Два поена.
Prince, 2 poena. Dva poena Vidović. Time-out Radnički. Thank you.
Два поена Филдс. Видерич, два поена. Šuša, tri poena. Šuša, tri poena. Dva poena Keso. Šuša, jedan poen. Dva poena Šuša. Thank you.
Rafaela Bosniak. Susha. Thank you.
Šuša, 2 poena. Tadić, 2 poena. Time out, Kakaj. Frizović, 1 poen.
Nebojša, 2 poena. Vidović, 2 poena. Thank you.
Tribuna Muflizović. Time out, Trabucki.
Tadić, dva poena. Tadić. Darko Bošnjak. Barukčija, dva poena. Thank you.
Dučić, dva poena, dodatno slobodno bacanje. Irić, jedan poen. Thank you.
jedan poen Gutaj. Films, dva poena. Thank you.
Films, dva poena. Federacije Bosne i Hercegovine za košarkaše, košarkaški klub Radnički, košarkaški klub Kakanj, 92-85.